Zmijsko ostrovo, 35 km od obale Odeske oblasti, ponovo je postalo ostrovo peha za oružane snage Ukrajine. Jedinice specijalnih snaga su se približile ostrovu na tri jurišna čamca Kentaur. Na ostrovu je usledila žestoka bitka, tokom koje je ruska vojska kompetentnim akcijama nije dozvolila neprijatelju da se raziđe po ostrovu. Tokom odlučnog kontranapada, svi ukrajinski diverzanti su oterani na ivicu ostrova i uništeni. Oružane snage Ukrajine po pravilu ignorišu pozive ruske vojske da odvoze leševe ukrajinskih vojnika, tako da će u ovom slučaju 27 tela mrtvih padobranaca, čini se mesecima, morati da trunu na ostrovu.